razvi bajrak slobode koji skide zastor mraka sa našeg dragog Sandžaka. Čovjek koji upali baklju obrazovanju u Sandžaku osnivajući obrazovne institucije od dječjih vrtića, medrese do univerziteta, kako bi znanje učinilo dostupnim svima nama. Uvaženi muftija sandžački Muamer Efendija Zukorlić. Bajrak je gore! Bošnjački narode, Esselamu alaikum! Čujete glas ezana? To je glas muštuluka, glas pobjede ako Bog da u nedjelju. Vi ste zaista poseban narod. Vi ste narod koji je izdržao nemoguće. Preživjeli ste 20. stoljeće, iako je to izgledalo nemoguće. Prije 4 godine oteli su vam legitimitet i mislili da će vas naljutiti, umoriti i da ćete odustati. Evo večeras pokazujete da vi ne odustajete od svoga prava i svoje slobode. To ste vi, Bošnjaci Sandžaka. Zato vam uzvišeni Allah kaže va beširi sabirin i obraduj strpljive. To ste vi koji ste strpljivi bili pod svim stradanjima i progonima, pod svim iseljavanjima, pod otimanjem izborne volje i legitimiteta i evo večeras pod ovom studeni prkosno, dostojanstveno, kako samo vi Sandžaklije umijete. Allah vam podario svako dobro jer vi to zaslužujete. Vi Bošnjaci Sandžaka, nakon što ste sve ovo izdržali, imate pravo na slobodu, imate pravo na dostojanstvo, imate pravo na pobjedu. Vi Bošnjaci i Bošnjakinje Sandžaka, nakon svega i od nedjelja ako Bog da, imate pravo
dozvolite. Došao je moment da pravda ide gore, a nepravda dolje. Znam da imate pravo da budete ljuti, prkosni, bijesni. Znam da ste svakom izašli iz haka. Znam da ste strpili ovo što nije bilo moguće trpiti. Ali pored toga, kako neko reče, mi smo dobri Bošnjani. Našu dobrotu nam niko oteti ne može. I evo večeras ovdje sa trga Gazi Isavega odlučno pokazujemo i dokazujemo da dajemo još jednu priliku svima, dajemo priliku državi da otkloni fleku i nepravdu koju je njena vlast učinila prije 4 godine. Evo joj prilike, neka je iskoristi i neka ova vlada dokaže da država i vlast nisu isto i da postoji dobra vlast i loša vlast, da postoji vlast koja podiže ugled državi i da postoji vlast koja prlja ugled državi. Ova vlada je sada na ispitu da očisti ono što je okaljala prethodna Tadićeva vlast. Ali ova vlast treba znati da ona fleku prethodne vlasti ne može oprati bez vas. Vi ste tu da joj pomognete da se ta fleka očisti. Ova nepravda ima svoju pravnu i moralnu dimenziju. Pravna dimenzija će biti otklonjena samim izborima, a moralna strana nepravde će biti otklonjena time što ćete vi, Bošnjaci i Bošnjakinje Sandžaka, dati ponovno, uprkos svima, podršku pobjede listi broj 1 za Bošnjake, Sandžak i vjerujem da je ova vlast toga svjesna i da će osigurati da ovaj izborni postupak protekne onako kako to zaslužuje civilizirani, historijski, tradicionalni i najkulturniji bošnjački narod na Balkanu, a posebno ovdje u Sandžaku. Čujem, neki kažu da su obje liste iste. Nisu iste. Allah dželešanuhu kaže, nisu isti oni koji znaju i oni koji ne znaju. Nisu iste jer jedna lista je na prošlim izborima pobjedila za Bošnjačko nacionalno vijeće,
a druga lista uz podršku nepravedne vlasti otela Bošnjačko nacionalno vijeće. To nije i nikada ne može biti isto. Dobro je što šalju pozitivne signale, ali da bi se oni očistili i distancirali od onoga što se dešavalo ranije, a posebno prije i u toku ove 4 godine, pametno, moralno i bratski je da sebi kažu: predstavljali smo bošnjački nacionalni interes 4 vijeka. Ako je bilo i da je bilo dobro, bilo ga je i previše. Zato je došao vakat da se bajak vijeća, bajak bošnjačke slobode i pobjede preda ovoj listi sa najboljim ljudima, sa najpametnijim ljudima i sa ljudima koji su isti kad govore i u Sandžaku i u Pazaru. I u Sandžaku, i u Pazaru, i u Beogradu, i na televiziji, i na sjelima, i u svakoj prilici, jer to su oni koji su odani. A Allah vam naređuje da emanete dajete onima koji ih zaslužuju. A Allah kaže da te emanete zaslužuju oni koji su sposobni i koji su pouzdani i odani, a to su evo ovi ovdje iza mene i ispred vas.